Nije tajna da dečija i tinejdžerska gojaznost predstavlja sve veći problem čak i u manje razvijenim zemljama. Istraživači su međutim potvrdili ono što su mnogi sumnjali, da imati prekomernu težinu u mladosti povećava rizik za ozbiljnu gojaznost u odraslim godinama. Lekari kažu da gojaznost često otvara vrata za zdravstvene probleme kao što su dijabetes, povišeni krvni pritisak i rizik od srčanih oboljenja. Lorin Painter više nema prekomernu težinu, ali ona zna kakav je osjećaj biti zadirkivan zato što je bila bucmasta u detinjstvu. Bila sam debeljuca kao dete i dobijala sam brojne nadimke na osnovu svoje telesne težine i fizičkog izgleda. Lorin je odlučila da promeni svoje navike u ishrani i da više vežba. Prestala je da konzumira gazirane napitke i vozila je svoj bicikl ili je pešačila. Kao rezultat izgubila je skoro 7 kilograma. Ne mora to da bude toliko teško i ne mora da se radi sve odjednom. Istraživači na Univerzitetu Severne Karoline na Chapel Hillu u periodu od više od 13 godina proučavali su više od 8000 mladih ljudi između 12 i 21 godine, koji su imali normalnu, prekomernu težinu ili su bili gojazni. Manje od 2% onih koji su imali normalnu težinu postalo je gojazno kasnije u životu. Ali koautor studije Penny Gordon Larsen kaže da su oni koji su već bili gojazni imali još veće probleme kada su odrasli. 75% njih nastavilo je da bude preterano gojazno kada su postali mlađi adolescenti. Još jedan od autora studije, Natalie Tai, kaže da je do vremena kada su dostigli svoje 30. godine, pol takođe imao ulogu. Skoro 37% muškaraca koji su bili gojazni kao adolescenti postali su preterano gojazni u odraslim godinama, dok je skoro 50% žena koje su bile gojazne kao adolescenti postalo preterano gojazno. U poslednjih 30 godina broj dece koje imaju prekomernu težinu u Sjedinjenim državama se udvostručio, dok se broj adolescenata koji imaju prekomernu težinu utrostručio. Američka deca i omladina nisu jedini koji nagomilavaju telesnu težinu. Svetska zdravstvena organizacija saopštila je da dečija gojaznost predstavlja epidemiju čak i u zemljama u razvoju. Studija je objavljena u časopisu Američkog medicinskog udruženja.